Na polovini marta većina sportskih takmičenja za učenike osnovnih i srednjih škola privodi se kraju. Muške i ženske rukometne ekipe osnovnih škola Jefimija, Jovan Jovanović Zmaj i Posavski Partizani takmičile su se za titulu pobednika i prohodnost na gradsko takmičenje. Po planu i programu, normalno u petom razredu igra se rukomet i sasvim je normalno da tada sva deca dobijaju te neke osnove rukometa. Do tog petog razreda jako malo znaju o tom sportu. Malo ga ima na televiziji i jednostavno tu se tek upoznaju i mislim da je ovo naš uspeh što možemo da napravimo i imamo i ženske i muške ekipe, to je faktički zasluga nastavnika. Jedan od prioriteta Komisije za sport Gradske opštine Obrenovac jeste razvoj školskog sporta kako u gradskim, tako i u seoskim školama. Već početkom aprila nas očekuje mala školska olimpijada za svu decu uzrasta od prvog do trećeg razreda. Moram da napomenem da dečji sport jako pomaže deci da uđu u svet sporta. Posle kada odu u svoje matične klubove, oni su već pripremljeni za to. Hoću da kažem da je lako dostupan sport u školama i da su profesori u školama već treneri po nekim klubovima. Kroz različite discipline i programe školskog sporta u Obrenovcu prošlo je oko 3.500 dece. Kada je reč o rukometu, on u Obrenovcu ima odličnu tradiciju. Posvećenost trenizima je dosta velika, sama ta činjenica da nam je i muška ekipa se bori za taj plasman u viši rang, evo to doprinosi da i oni baš to prate i dolaze i žele da se bave ovim sportom. Ono što sledi je gradsko takmičenje na kome će nas predstavljati ženska i muška ekipa osnovne škole Jefimija.